Put oslobođenja, put povjerenja. Po povratku iz Berlina, gdje je razgovarao sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel, predsjedavajući vijeća ministara Denis Vizdić upriličio je konferenciju za medije na kojoj je prenio najvažnije poruke. Jedne od važnijih tema bile su ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, MAP i ZKP. Njemačka je jedan od najvažnijih faktora za obnovljeni evropski pristup Zapadnom Balkanu i Bosni i Hercegovini, kazao je Zvizdić. Stoga, bez snažnog angažmana Merkel ne bi bilo moguće dinamizirati proces evropskih integracija u našoj zemlji. U tom smislu, evropska perspektiva Bosne i Hercegovine je sasvim izvjesna. Ne postoji, dakle, kao sam rekao, nijedan pojedinac, institucija ili politička partija koji mogu zaustaviti evropski put Bosne i Hercegovine. Veoma je važno, kaže Zvizdić, odgovoriti na dodatna pitanja koja je Evropska komisija uputila Bosni i Hercegovini kako bi se do kraja privelo pitanje evropskih integracija. Međutim, drugo važno pitanje o kojem je bilo govora s Merkel je svakako bilo i aktiviranje MAP-a. Dobivanje MAP-a, odnosno aktivacija MAP-a kao narodni korak NATO integracijama i dobivanje kandidatskog statusa bi bile dvije najvažnije suštinske poruke za Bosnu i Hercegovinu, u konačnici za čitav region. Merkel je Zvizdića pitala i o usvajanju zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, upozoravajući kako je neprihvatljivo da izmjene tog zakona ne budu usvojene u najkraćem mogućem roku. Poruka je da zakon o krivičnom postupku treba biti usvojen u najkraćem mogućem roku kao vrlo jasno opredjeljenje Bosne i Hercegovine za jačanje vladavine prava, preuzimanje pravne stečevine Evropske unije, konačno praktično opredjeljenje za borbu protiv kriminala i korupcije. Zvizdić je sa Merkel razgovarao i o stanju s migrantima u Bosni i Hercegovini, ističući kako je konstatovano da je Bosna i Hercegovina samo tranzitna zemlja i da se treba vratiti na izvorište samog problema, odnosno na ratna dejstva i generalno problem ekonomskih migracija. Imamo dakle jasna i čvrsta obećanja da će Evropska unija i dalje nastaviti pomagati Bosni i Hercegovini u rješavanju pitanja povećanog broja migranata na području Bosne i Hercegovine. Blizu 6 miliona eura će biti korišteno za potrebe migranata. Riječ je o sredstvima koja još uvijek nisu operativna, ali kao pozitivne informacije Zvizdić je naveo smanjenje broja dolazaka migranata u našu zemlju u odnosu na prethodni period, te povećanje broja policajaca na graničnim prijelazima radi bolje zaštite.